Od 1. juna 2020. godine blokiran je račun za 95.251 poslovnog subjekta u Bosni i Hercegovini. Istovremeno, bar jedan blokiran račun ima 51.999 firmi. Poredeći sa podacima iz mjeseca maja tekuće godine, broj subjekata kojima je račun blokiran u porastu je za više od 800. U blokadi su brojna privredna preduzeća, zadruge, sportske i zdravstvene organizacije, ali i subjekti koji se bave uslužnim djelatnostima. Saopšteno je iz Centralne banke BiH. Iz Privredne komore Republike Srpske kao glavni razlog ovakvog stanja vide nelikvidnost brojnih privrednih subjekata i to je problem na koji iz komore ukazuju dugi niz godina. S obzirom da bi to vrlo vjerovatno moglo da znači da u narednom periodu upravo te firme neće biti u mogućnosti da izmire sve svoje obaveze koje imaju i prema radnicima i prema dobavljačima i prema državi, tako da će se može napraviti jedan mnogo širi problem koji može da eskalira od ovakve situacije. Da će doći do većih problema uvjereni su i ekonomisti. Blokade računa postojale su i ranije, ali gledano u posljednjih par mjeseci, nesumnjivo je da je blokadama računa doprinijela i epidemija izazvana virusom korona. Struka smatra da problemi zbog virusa korona tek predstoje za privrednu i poslovnu zajednicu. Glavno su preduzeća mogla u ovih prethodnih nekoliko mjeseci da na neki način se nose sa problemima koje su imali, ali mislim da će u buduće, pošto su sad naravno mjere zabrane skinute, preduzećima je dozvoljeno da rade, ali oni bez obzira što je dozvoljeno da rade, neće moći da rade onom kapacitetu kojem su mogli da rade i potencijalno mogu doći u problem u nekom narednom periodu. Ekonomista Aleksa Milojević kaže da je glavni krivac ovakve situacije Centralna banka Bosne i Hercegovine i fiksni devizni kurs koji je na snazi već 22 godine. Bosna i Hercegovina ima precijenjenu valutu koja ne dozvoljava izvoz u onoj mjeri u kojoj bi trebalo, dok se istovremeno stimulišu uvoz i zaduženja, što u potpunosti guši domaću privredu. Ekonomija ne može ozdraviti na dugu. Znači, vlast koja se zadužuje, ona uništava ekonomiju. I znači, mi ćemo, kako dug raste, prirast bogatstva je manji, odnosno prirast novca je manji od odliva novca i to znači ta povećava se oskudica novca, padaju cijene i to guši ekonomiju. Milojević pojašnjava da bi najslikovitiji primjer u kakvoj smo ekonomskoj krizi bio činjenica da smo prije 10 godina imali godišnji prirast prihoda od 600 miliona maraka, dok smo vraćali 100 miliona. Sada zaradimo 300 miliona, a vraćamo 900 miliona maraka. Zaduženjem vlade Republike Srpske od novih 600 miliona maraka, Srpska će vraćati više od 1.200 milijuna maraka, dok će zarađivati oko 150 miliona godišnje. Ekonomisti zaključuju sa svim navedenim da nije iznenađenje što se preduzeća gase, a privreda je odavno u dubiozi.